Kako u Google Docsu kreirati gumb? Poput ovoga. Postupak je sljedeći. Otiđite na Umetni, crtež, Novo. Odaberite odgovarajući oblik, pravokutnik zaobljenih kutova. Ubacimo ga u crtež. Podesimo kut i upišimo tekst. Promijenimo boju pozadine i boju obruba. Kopirajmo element, obrišimo tekst i promijenimo boju pozadine. Pozicionirajmo element i stavimo ga iza prvog elementa i dobili smo gumb. Ubacimo sjenu, tako da odaberemo elipsu i ubacimo ju u crtež. Promijenimo boju pozadine i boju obruba. Na kraju kliknimo spremi i zatvori. Želite li još ovakvih trikova? Pretplatite se, lajkajte ili nam pišite.